A u sklopu lojalti programa u prodajnim lancima Bingo u vremenskom periodu od 1.10.2015. do 31.11.2015. kupci su imali priliku ostvariti određene pogodnosti kupo, kupovinom Violeta Double Care Pelena. Predstavnica Violete Edita Salkanović i izvršni direktor za biznis operacije kompanije Bingo, Edin Ibrahimović su u Županijskoj bolnici u Orašju na odjel ginekologije i akošerstva u četvrtak 21. januara 2016. godine donirali četiri krevetića za novorođen čad. Ovo je druga u nizu dodjela paketića i krevetića, čija su sredstva prikupljena kroz program lojalnosti sa našim partnerom. Violeto. Sva, sva prikupljena sredstva su se donirala u svrhu kupnje krevetića, čime su Violeta i Bingo još jednom pokazali svoju društveno-socijalnu odgovornost. Predstavnica Violete Edita Salkanović izrazila je zahvalnost Bingo kao domaćim partneru s kojim su uspjeli realizirati ovu donaciju kao i svim onima koji su sudjelovali u ovom događaju. Violeta i Bingo nastavljaju planirati ovakve humanitarne aktivnosti u budućnosti te na taj način pokazati brigo za družstva.